Premijer kantona Sarajevo Nihad Uk jutros je podnio ostavku na funkciju premijera, čime je zvanično započeo proces rekonstrukcije vlade kantona Sarajevo. Nakon najmanje dva mjeseca priča oko rekonstrukcije vlade, odlučio sam da danas podnesem ostavku i prekinjem trakavicu koja je problem i javnosti i problem naše vlade i kantona Sarajevo oko rekonstrukcije vlade. To sam jutro učinio tako što sam dostavio dopis predsjedavajućim Skupštine kantona Sarajevo, gospodinu Okerču, i u narednom periodu u skladu sa poslovnikom Skupštine kantona Sarajevo bit će realizirana i razmatrana moja ostavka. Procedura je sljedeća, da u narednih 14 dana, već sutra biti zakazana sjednica Skupštine kantona Sarajevo gdje će se razmatrati moja ostavka. Onog trenutka kada Skupština kantona Sarajevo potvrdi ostavku, isti dan ću kao mandatar buduće vlade dostaviti nova imena i od tog trenutka traje još neki 14 dana poslovnički za imenovanje nove vlade. Iskreno se nadam da će ovaj proces biti u skladu sa planom, govorim vremenskim planom, i da nećemo odugovlačiti cjelokupni proces, tako da u narednih mjesec dana imat ćemo novu vladu.